U devetom kolu međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje novi uspjeh županjskog graničara koji je s 5-1 deklasirao Antinsku Mladost. U ostalim utakmicama Vihor Vutek Sloga 5-2, Bobota Agrar Sloga 3-1, Željezničar Graničar Brodski Varoš 0-0, Zrinski Jurjevac Čepin 0-1, Našk Šokadija 1-0, Jadran Slavonac Tenja 4-2 i Darda Hajduk 1-2. Na ljestvici vodi županjski graničar s 25 bodova, 3 manje ima drugoplasirani Čepin, 4 manje treće plasirani Vihor. Bobota Agrar je na 6. mjestu, Jadran iz Gunje na 9. Vutek Sloga je 13. s jednakim brojem bodova kao i 10. plasirani graničar iz Brodskog Varoša, Babogredska Šokadija je 14. a Antinska Mladost nastavlja prošlo sezonsko treće ligaško poniranje, na začelju je i u 4. rangu natjecanja. U 10. kolu prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske postignuti su sljedeći rezultati: Dilj Tomislav 3-0, Slavonac Gradište, Mladost Vođinci 2-3, Fruškogorac Vrbanja 1-1, Sladorana Hašk Sokol 6-0, Vidor Matijević Nosterija 2-1, Otok Zrinski 2-0, Mladost Privlaka Slavonac Komletinci 1-3 i Slavonija Borac 2-2. Na vrhu ista meta, isto rastojanje. Dilj za bod uspješniji od Otoka, Sladorana i Fruškogorac i više nego solidno se drže, kao i Zrinski iz Bošnjaka, za razliku od Privlačke Mladosti i Hašk Sokola koji su na začelju sa samo 3 boda, Hašk Sokol jedini bez pobjede. Odbojkašice Vinkovaca domaćom pobjedom su otvorile sezonu u prvoj B ligi. U prvom kolu bile su bolje od druge ekipe Osijeka rezultatom 3-0. Prvi set Vinkovčanke su dobile na razliku 27-25, u drugom su bile uspješnije 25-22, a u trećem 25-19. U drugom kolu odbojkašice Vinkovaca opet igraju na domaćem parketu u dvorani Vinkovačke gimnazije, dočekuju Đakovo.